Tako. Bravo. Koliko se zabavilo? Samo 10. Koliko dugo? 25 godina. Ma ne. I smatram da je Orban jedan od mudrih političara Evrope I da gledajući sva zbivanja u cijelokolnom Evropu ima nekakav ne znam, iskristalizanja stav možda o tome gledajući Ukrajinu, gledajući događaje u Rusiji. Smatram da je u odnosu I na Srbiju na neki način prijatelj srpskog naroda I mislim da je posjeta pozitivna I dobra. U svakom slučaju donijeće bolji